Počela je školska godina za oko 900.000 đaka u više od 1.800 osnovnih i srednjih škola. U đačke klupe sešće oko 80.000 prvaka, kojima je država prvi put obezbedila komplete besplatnih udžbenika. Ministar prosvete Žarko Obradović je prosvetarima poručio da neće biti otpuštanja, a prvacima da nemaju razloga da strahuju od novih obaveza i podsjetio da će prvi dan u školama proteći uz tradicionalnu dobrodošlicu i priredbe u čast najmlađih školaraca. Prema najavama privatnih izdavača, udžbenici za sedmi reformisani razred po novom nastavnom planu neće biti odštampani na vreme, jer su tek pre dva dana dobili dozvolu Ministarstva prosvete. Šef misije Međunarodnog monetarnog fonda za Srbiju, Albert Jäger, održat će konferenciju za novinare na kojoj će govoriti i ministri ekonomije i financija Mlađan Dinkić i Dijana Dragutinović i guverner Narodne banke Srbije Radovan Jelašić. Očekuje se da budu saopšteni i rezultati dogovora o ekonomskoj politici Srbije za 2009. i 2010. godinu. Tokom dosadašnjih razgovora sa MMF-om postignuta je saglasnost da u ovoj godini neće biti povećan porez na dodatu vrednost i da neće biti smanjene plate i penzije. Prema izjavama potpredsjednika vlade Srbije Mlađana Dinkića i Božidara Đelića, Srbija je blizu dogovora sa MMF-om kojim bi bilo odobreno da se dozvoljeni budžetski deficit Srbije u ovoj godini poveća sa 3 na 4,5% bruto domaćeg proizvoda. Radnici fabrike Zastava Elektro iz Račina javili su za sredu protest u Beogradu na kome će tražiti raskid ugovora o privatizaciji. Predsjednik štrajkačkog odbora Zastava Elektro Slobodan Gajić rekao je da radnici traže raskid ugovora o privatizaciji i da nameravaju da u Beogradu ostanu dok taj zahtev ne bude ispunjen. Istražni organi su utvrdili niz zloupotreba većinskih vlasnika u procesu privatizacije naše fabrike. Falsifikovali su dokumentaciju o obaveznom investicionom ulaganju, duguju nam plate od februara ove godine, doprinose od maja 2008. kao i dnevnice radnicima koji su radili u inostranstvu, rekao je Gajić. On je ocenio da su nalazi državnih organa dovoljan razlog za raskid ugovora o privatizaciji, navodeći da će zbog toga insistirati na poništavanju ugovora. Obeležavanje 70-godišnjice od početka Drugog svetskog rata počelo je jutros u 4 sata i 40 minuta, kada su poljski predsjednik Lech Kaczynski i premijer Donald Tusk položili vence ispred spomenika braniocima Westerplatte kraj Gdanjska, gde je 1. septembra 1939. godine prva salva sa nemačkog bojnog broda Schleswig-Holstein označila početak Drugog svetskog rata. Glavnom delu ceremonije predviđene za poslepodne u Gdanjsku prisustvovaće zvaničnici iz 30 zemalja, mahom evropskih, potomci bivših ratnih neprijatelja i saveznika, na čelu sa premijerom Rusije Vladimirom Putinom i Angelom Merkel. Komemorativnoj sednici povodom 70-godišnjice početka Drugog svjetskog rata prisustvuje i premijer Srbije Mirko Cvetković. Ladival, najčuvenija nemačka kolekcija za sunčanje za osjetljivu kožu. U Srbiji tokom dana pretežno sunčano i toplo, duvaće slab vetar jugoistočni. Minimalna temperatura od 10 do 15, maksimalna dnevna od 25 do 30 stepeni. U Beogradu tokom dana pretežno sunčano i toplo, duvaće slab jugoistočni vetar, jutarnja temperatura od 12 do 15, najviša dnevna oko 28 stepeni. Do subote u Srbiji se očekuje pretežno sunčano i toplije vreme sa južnim i jugoistočnim vetrom i temperaturom iznad prosečnih vrednosti. Mislimo na vreme. Moja apoteka. Hemofarm. Drugog dana na US Openu na teren će svi predstavnici Srbije u seniorskoj konkurenciji Đoković, Jankovićeva, Ivanovićeva, Zimonjić, Tipsarević i Trojicki izaći. Novak Đoković se u prvoj rundi sastaje sa nekad trećim igračem svijeta Ivanom Ljubičićem. Taj duel je postavljen na centralni stadion Artur Ashe i treći je po redu nakon dva ženska singla. Đoković i Ljubičić do sada su se 4 puta sastajali i srpski teniser vodi sa 3-1 u pobedama.